Vlada Tuzlanskog kantona odobrila je 1.600.000 maraka Kantonalnom zavodu zdravstvenog osiguranja za naknadu dijela koji se odnosi na umanjene prihode po osnovu premije zdravstvenog osiguranja koja se u toku ove godine neće uplaćivati. Prema informaciji iz zavoda, riječ je o 67.000 zahtjeva za povrat sredstava. Od ovog broja 7.000 građana koji su zahtjeve za refundaciju podnijeli individualno dobili su povrat novca. Sa druge strane, rješenja za povrat novca su završena za sva pravna lica. Postupak povrata sredstava vrši se po službenoj dužnosti tako što se poslodavcima donošenjem rješenja, a na osnovu spiska uposlenika vrši povrat sredstava. Znači, već su pravna lica, u potpunosti im je isplaćen ta uplata premije, dok se za fizička lica povrat sredstava vrši na osnovu zahtjeva koje osiguranik podnosi u nadležnoj poslovnici zavoda, znači prema mjestu prebivališta. Ako se desi da osigurano lice kojim slučaj nema dokaza o uplati premije, vršit će se uvid u službenu evidenciju, tako da će i građani koji ne posjeduju dokaz dobiti nazad uplaćena novčana sredstva. Na dnevnom redu sjednice vlade Tuzlanskog kantona našao se i Međunarodni aerodrom Tuzla za investicioni projekat u gradnji svetala centralne linije. Za ovu namjenu odobreno je 1.000.000 maraka. Ova odluka bila je i prilika za pojašnjenje novonastale situacije sa kojom se aerodrom suočio zbog odluke aviokompanije Wizz Air o ukidanju baze na ovom aerodromu. Vlada Tuzlanskog kantona aktivno radi na pronalaženju rješenja. Ulaganja u aerodrom nisu upitna. Ovdje govorimo o jednoj ekonomskoj odluci, unutrašnjoj odluci aviokompanije da preusmjeri svoje baze na druga mjesta. To su neki poremećaj koji oni radi na osnovu svojih parametara i oni su jasno naglasili u svojim izjavama da aerodrom nije mogao ništa da uradi po tom pitanju. Međutim, problem, mi smo izgubili još jednu aviokompaniju prije 3 mjeseca zbog one tri konvertibilne marke koje se uplaćuju Agenciji za civilno vazduhoplovstvo. No, postavlja se pitanje jesu li upravo zbog ove naknade aviokompanije povukle svoje baze. Tri marke same po sebi nisu problem. Problem je što Tuzlanski aerodrom dostavlja izvještaj i Agencija za civilno vazduhoplovstvo naplaćuje te tri marke. Ali aviokompanija je otišla u Banja Luku na drugi aerodrom koji ne dostavlja izvještaje svjesno kršeći zakon, te direkcija nije u stanju i ne želi da isporuči fakturu aviokompanijama koje lete sa tog aerodroma. Dakle, imamo generalno problem da imamo nesrazmjerne odluke na različitim aerodromima u jednoj državi. Danas su odobrena i novčana sredstva u iznosu od 2 milijuna 450 hiljada maraka za izgradnju mosta Zelenika na rijeci Oskova. Izdvojeno je i 690 hiljada maraka za izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju deponije Ekosep Živinice, te 2 milijuna 400 hiljada maraka za rehabilitaciju i sanaciju lokalnih puteva.